Poštovani gledalci, dobar dan. Pratite prvo izdanje emisije Sport KM koje se bavi sportskim dešavanjima na severu Kosova i Metohije. U ovom izdanju, između ostalog, vidjet ćete. Kako protiče takmičenje u Minimaxi ligi za takmičarsku 2011-2012 godinu i kako se za novu sezonu pripremaju odbojkašice Zvečana? U organizaciji Fudbalskog saveza Srbije i Fudbalskog kluba Trepča u Kosovskoj Mitrovici se i ove godine igra Minimaxi liga, jedno od najpopularnijih takmičenja na Severnom Kosmetu. U šestom po redu takmičenju učestvuju 23 ekipe, gde okosnicu čine fudbaleri Trepče, Mokre Gore, Ibra, Kosmeta i Sočanice od 2000. do 2005. godišta. Na startu najbolje rezultate ostvaruje tim Trepče, koji se nalazi na najboljem putu da osvajanjem prvog mesta u generalnom plasmanu obezbedi učešće na završnom prvenstvu Srbije. Pa Minimaxi liga u Kosovskoj Mitrovici već ovo je šesta sezona, znači šesta godina, znači 2006. smo počeli. Minimaxi liga je pod okriljem Fudbalske saveza Srbije. Sastoji se iz tri dela, festivalski deo, prvenstveni deo i kup deo. Prvak svakog godišta u Minimaxi ligi stiče pravo igre na prvenstvo Srbije koje se održava u nekom u gradovima u Srbiji. Da li ste zadovoljni odzivom ekipa ove godine? Pa kao i svake godine odziv ekipa je negde oko 20, što ja sam veoma zadovoljan sa time i svake godine. Prvenstveno te ekipe dolazi iz Kosovske Mitrovice, odnosno Trepče, iz Zvečana, zatim iz Leposavića, Kosmet, Ibar iz Leposavića i Mokra Gora Zubin Potok, tu je ekipa iz Sočanice i ranije smo imali ekipe iz Enklava, odnosno iz Gračanice, što nažalost ove godine nisu mogli se svi dođu zbog ove situacije bezbednosti ovdje na Kosovu. Da li je teško organizovati jedno ovakvo takmičenje? Pa već da kažem, u hodu smo što se tiče svih organizatora, ušli smo u sistem, bilo je u početku mnogo teže, sada, nažalost, u ovoj situaciji je to dosta teško, tako da trudimo se da organizujemo to što bolje. Ima li talentovanih futbalera u Kosovskoj Mitrovici i okolini koji igraju Minimaxi ligu? Pa, ima. Mi svake godine iz te Minimaxi lige, odnosno iz fudbalskog kluba Trepča, rađaju se novi talenti, da kažem tako, i svake godine mi dajemo po klubovima u Srbiji uvijek po neku, znači svake godine nam ode po neku u neki klub, veći klub u Srbiji. Recite nam, kako ste zadovoljni rezultatima i radom mlađih kategorija fudbalskog kluba Trepča? Pa, fudbalski klub Trepče broji oko 200 članova. Čak smo ove godine formirali 2005-2006. godine. Isključivo radimo u Balnoj sali Zvečanu i takmičimo se u Minimaxi ligi. Druge lige trenutno se formiraju i zbog ove situacije nisu još aktivne. Izuzetno smo zadovoljni što se toga tiče, jer opet kažem da siguran sam da smo najbrojnija škola fudbala u Srbiji. Retko gde ćete naći škola fudbala koja broji 200-300 članova. Napomenuću da se isključivo finansiramo od roditelja. Mislim, imamo i pomoć fudbalskog kluba Trepča. Mi treniramo ovdje uglavnom u ovoj balnoj sali koju nam Trepča pružila i dala da koristimo, tako da sam što se tiče fudbalskog kluba Trepča i što se tiče mališana izuzetno zadovoljan. Ovih godina učestvovali ste na završnom turniru Minimaxi lige. Kakvi su bili rezultati i šta očekujete ove sezone s obzirom na to da evo vaša ekipa za sada je najbliža plasmanu u završnicu Minimaxi lige? Pa za ovu godinu je još uvijek rano da ja to kažem. Igraće se dosta toga, igraće se narednih 6 mjeseci. Ranije godine smo imali izuzetno dobre rezultate. Napomenuću samo da je Minimaxi liga u Kosovskoj Mitrovici davala vice šampiona Srbije dva puta i svake godine smo jedni od ključnih ekipa na završnicama. Naši klinci, dečaci iz Kosovske Mitrovice i iz Leposavića izuzetno su cenjeni u Srbiji što se tiče to na fudbalskoj mapi. Perice, reci nam kako si zadovoljen ostvarenjima tvoje ekipe u ovogodišnjoj Minimaxi ligi?
Pa pre svega zadovoljan sam igrom i rezultatom, a s druge strane zadovoljan sam da što su ova deca odlučila da krenu tim putem, da kažem sportskim putem, i da ih malo na ovaj novim teškim vremenima, da im skrenemo malo pažnju na nešto zabavnije. Videli smo da oni uživaju igrajući utakmice mini-maxi lige i sasvim sigurno cilj da deca uživaju i da se bave sportom jeste ispunjen. Pa naravno, zato što ova generacija je već peta godina što mi zajedno treniramo, i nama naravno nije cilj da mi ostanemo ovde, nego idemo na završnicu mini-maxi lige. I kakva su očekivanja onda kada dođete tamo i takmičite se sa najboljim ekipama iz Srbije? Pa konkretno i naša ekipa, ne samo moja generacija, nego sve generacije iz Kosovske Mitrovice su podjednako kvalitetne kao ostale ekipe. I na kraju još da kažemo, kakvi su uslovi za rad u školi fudbala Fudbalskog kluba Trepča? Pa ne mogu da se pohvalim uslovima. Treneri se trude u koordinaciji sa direktorom kluba da treniramo i u balonu i na stadionu Žitkovcu. Kakvi su problemi sa kojima se suočavate? Pa pre svega finansijski, zato što klub nije u mogućnosti da finansira svaku ekipu, svaku generaciju, pa treneri zajedno u koordinaciji sa roditeljima pokušavaju da nađu ta finansijska sredstva da bi obezbedili konkretne uslove, da bi obezbedili trenerke i putovanja. I takođe kotizaciju za svaku učešće na nekom turniru. I veliki problem sasvim sigurno jeste nedostatak sportskih objekata u Kosovskoj Mitrovici i Zvečanu. Trenutno za potrebe ta dva mesta postoji samo jedan stadion. Ima nekoliko klubova, nekoliko škola fudbala. Kako se snaći u svoj toj situaciji? Veoma teško. Verujte, veoma teško. Ali opet nađe se neki dobar čovek, mogu tako da kažem, koji voli fudbal i koji nam ne brani da treniramo. Blažo, kako si zadovoljan igrom i rezultatima tvog godišta ove sezone u mini-maxi ligi? Pa zadovoljno smo, pobedili smo u FK Kosmet iz Leposavića 3-2. Treneri su nas pohvalili našom igrom i potrudili smo se da budemo još bolji. Tvoja ekipa je učestvovala na završnom turniru prošle godine za mini-maxi ligu u Srbiji. Kako je bilo na završnom turniru? Kakvi su bili rezultati tamo? Rezultati su bili, pobedili smo prvu ekipu Asno i Pazar 7-1, a drugu smo izgubili i treću narešeno i spali smo iz te završnice mini-maxi ligi. Da li si ti zadovoljan kako se trenira u mlađim kategorijama Fudbalskog kluba Trepča? Jesam. Kako postižeš da završiš sve svoje obaveze u školi i da odeš na trening? Pa prvo radim domaći, učim i dođem na treningu. Imaš li nekog idola, imaš li nekog igrača kome se diviš? Ko je to? Majkon. Veliki broj mališana u ovogodišnjoj mini-maxi ligi pokazuje jedno, da za budućnost fudbala u Kosovskoj Mitrovici i okolini ne treba brinuti i da će uskoro neki novi krasići stasati na ovim prostorima. Ajmo, 1-1, 3-1. Tako je. Tako. Povuti tamo pa se dati. Stanimo na loptu, Viktor. Deži još. Dobre. Viktor. Ali mi. Ne dajmo, ne dajmo. Ne dajmo. Ne dajmo. Ne dajmo. Išao, ajmo, dva sata. Dižimo. Thank you.
Ženski odbojkaški klub Zvečan osnovan je 26. decembra 2006. godine i među prvim je novoformiranim klubovima na prostoru Kosova i Metohije od dolaska UNMIK-a i KFOR-a. U veoma kratkom vremenskom periodu okupio je oko 100 devojčica rođenih 1990. godine i mlađe. Sticajem poznatih okolnosti na Kosovu i Metohiji od 1999. godine nisu organizovana odbojkaška ligaška takmičenja, tako da je ženski odbojkaški klub Zvečan u nastojanju da svojim članovima omogući bavljanje sportskim aktivnostima i uz nesebičnu podršku i pomoć Skupštine opštine Zvečan svoju ekipu prijavio za takmičenje u Međuokružnoj odbojkaškoj ligi Kraljeva, gde se takmiče sa ekipama iz Kraljeva, Kruševca, Trstenika, Raške i Novog Pazara. U ovom ligaškom takmičenju sa seniorskom ekipom ženski odbojkaški klub Zvečan nastupa od sezone 2007-2008. Rezultati su iz godine u godinu sve bolji, ekipa sve stabilnija, tako da se u novi šampionat, koji startuje u ovom mesecu, ulazi sa još većim ambicijama. Pa evo, kao što ste vidjeli, ovdje u ovoj školskoj sali treniramo, termin imamo tri puta nedeljno, vidite ovdje 15 devojaka, međutim moram vam reći da imamo još igračice koje s razlogom nisu tu. Oko nas vidite barikade, nalazimo se kod dolaska kako ko može, ali opet smo zadovoljni brojem. Uslovi su, vidite, dobro, ali samo dok je vreme lepo. Kad dođe zima, nema grejanja, hladno je, nalazimo se kako već možemo. U toku su pripreme za novi šampionat. Da li ste zadovoljni onim što ste do sada ostvarili? Pa mogu da kažem da na neki način nijesam zadovoljen, a i nisam. Prvi deo pripreme odrađen kako treba, proveli smo 8 dana u titulu, radili smo fino, lepo, odigrali par prijateljskih utakmica, međutim kad smo došli ovdje, vidite koja nas situacija zatekla, snalazimo se, jedne nedelje nismo imali treninge uopšte, u petku imamo termin od 20 časova, to je već kasno da se devojke vraćaju kući, tako da na taj termin malte ne računamo uopšte. Međutim, nadamo se da ćemo opet napraviti neki rezultat u pošto se mi takmičimo u Međuokružnoj ligi Kraljeva. Odlukom lige dogovoreno je da mi kao domaćini, to jest da prvi deo sezone zamenimo domaćinstvo sa ekipama iz Srbije, tako da prvo kolo smo domaćini i umjesto ovdje u Zvečanu protiv ekipe Koteksa igraćemo u Pazaru. Dokaz kvaliteta odbojkaškog kluba Zvečan jeste i nedavno organizovani trofej Kralja Milutina. Da kažemo par reči o tome. Prošle godine smo organizovali turnir u čast 5 godina postojanja kluba i ujedno i u 20 godina postojanja opštine. Da ne zaboravim da pomenem, pošto nam je opština Zvečan i glavni, a da kažem, jedini sponsor, bez koga nema takmičenja. Odlučili smo na taj korak i nadamo se da će da prerasti u tradicionalni. Bilo je tu 6 ekipa koje je kupilo, znači, oko 100 devojaka. Htio bih da iskoristim priliku da čestitam ekipi Trstenika koja je osvojila prvo mjesto i nadamo se da će do godine da dođe da brani trofej. Sasvim sigurno veliki plus vaše kluba jeste i saradnja sa Kometama iz Beograda. Da, isto to ne zaboravimo da pomenemo. Znači, odbojkaški klub Zvečan je prošle godine potpisao povelju o saradnji i tako reći bratimljenju klubova sa odbojkaškim klubom Kometa iz Beograda. Znači, prošle godine smo bili zajedno na pripremama. Bili smo gosti na njihovom tradicionalnom borilačkom turniru. Također i ove godine smo bili zajedno na pripremama i nadamo se da će ta saradnja se nastaviti u budućnosti. Vidim ovdje dosta mladih odbojkašica koje su ponikle upravo u vašem klubu, u odbojkaškom klubu Zvečan. Koliko to znači sredini kao što je ova? Pa sad, kao sredini ne znam koliko znači, ali samim tim devojčicama znači puno. Osim ove seniorske ekipe koje vidite, mi imamo još dva pogona, mlađih kategorija. Jedne će već od ove sezone početi da se takmiče u kadetskoj ligi i vidjet ćemo šta smo uradili, kako smo uradili, ja se nadam jednom dobrom rezultatu. Sanja, kaži nam kako teku pripreme za novi šampionat? Pa, dakle, ove godine išli smo na letnje pripreme u Titelu i naša očekivanja jesu velika, upravo zbog toga što smo imali, ne kažem, sredstva da odemo na tih 7 dana da odradimo, da povežemo na tehnici i na ostalim elementima odbojke, tako da očekujemo rezultate ove sezone. Ti si kapitan ženskog odbojkaškog kluba Zvečan, kakva su očekivanja od nove sezone?
Pa svak, budimo realni, znači ne možemo da budemo, ovaj, da kažem, prvi ili negde među prvima, jer u našoj ligi takmiče se ekipe koje treniraju i do šest jače godina, tako da su to vrlo jake ekipe i vrlo disciplinovana odbojka. Nama uslovi, nažalost, ne dozvoljavaju da, kažem, da imamo konstantne treninge, tako da možemo neke ekstremne rezultate. Ali svakako očekujemo poboljšanje u odnosu na prethodnu, znači prethodnu sezonu i imamo otprilike određeni broj ekipa za koje se spremamo i za koje verujemo da možemo da pobedimo. Nevena je predvodnik tog mlađeg talasa u odbojkaškom klubu Zvečan. Nevena, kako je raditi sa iskusnima? Pa, učim se, moram da idem i na treninge mlađih. Tako da bi se uklopila sa njima, oni su stari, iskusni i duže treniraju, ali dobro, privikavam se. Da li je teško možda da pored škole uskladiš i obaveze prema mlađim kategorijama i prema A timu? Pa dobro, s obzirom da sam tek druga godina gimnazije, ima vremena, mislim, imam puno slobodnog vremena, tako da. Dunja je takođe jedna od najmlađih u ovom klubu, druga godina srednje škole. Dunja, šta te navelo uopšte da kreneš da se baviš odbojkom? Pa, navela me ljubav prema sportu, želja za učenjem... Za sticanjem novih znanja, tako. ...iz oblasti odbojke. Kaži mi, da li je teško, pošto ćeš eto igrati u mlađim kategorijama i u A timu ove godine, da li je teško da sve to uskladiš? Znamo da si učenica, kao što rekao smo, druge godine. Dosta je verovatno teško uskladiti školu pa, sa obavezama. Za sada uspijem da uskladim odnose, za kasnije ćemo vidjeti. Nadam se da će sve da bude u redu, da ću da uspijem. Tamara je 1998. godište, trenutno najmlađa prvotimka od bojkaškog kluba Zvečan. Tamara, vidimo da ovdje ima dosta iskusnih. Da li ti one pomažu i koliko ti znači njihova pomoć? Da, pomažu mi i dosta mi znači njihova pomoć. Kako si ti došla na ideju da kreneš da se baviš odbojkom? Pa, zato što volim sport. I kakve su očekivanja od sledeće sezone? Ovo ti je prvi put da budeš sa prvim timom. Do prošle godine si gledala kako igraju, sada ćeš biti deo njih. Da. Kakve su očekivanja? Šta očekuješ? Očekujem da se budem kao oni. Ko je najbolji? Zvezda!